Na ulicama Beograda, ali i u drugim gradovima Srbije, pojavljuju se znakovi na prozorima i zidovima zgrada i kuća koje migranti ostavljaju za sobom. Još uvek se ne zna kakva je simbolika u pitanju i da li se radi o znakovnoj komunikaciji između različitih migrantskih grupa. Upitali smo osnivača Narodnih patrola Damljana Kneževića kako on tumači pojavu ovih znakova. Pa mnogi znakovi jesu neko njihovo dogovori i pregovori, lociranja, ali iskreno pojavili su se neki znakovi koji simbolizuju okupaciju, znači islamsku okupaciju i nametanje šarijata. Ti isti znakovi su primećeni na sirijskom ratištu, čak imate na pokrivanjima kada pratite Rašan Tadej šta je radio tamo, snimao, i u razgovoru sa nekim islamolozima nam je potvrđeno da su određeni znakovi bukvalno simbol okupacije, kako će Allahova sablja doći i zauzeti zemlje nevernika. Širom zemlje, pre svega u Beogradu i gradovima gde je zabeleženo brojnije prisustvo migranata, kao što je na primjer Subotica, počeli su da se pojavljuju simboli za koje se smatra da su ih ostavili migranti. Neki smatraju da je njihov cilj međusobna komunikacija, drugi da je u pitanju poziv na džihad, a bilo je i teorija da je reč o nekoj sekti. Poznati sektolog Slađan Mijaljević tim povodom je izjavio da za 35 godina rada nije video slične grafite, te da je uveren da nije u pitanju niti sekta, niti veštičarenje, ali da ostavljeni simboli sigurno nešto znače. Sa druge strane, pojedini islamolozi su, kao što je Damljan Knežević rekao, dali objašnjenje za značenje tih simbola i prema njihovim rečima najčešće viđen simbol znači sve zemlje koje leže na tlu su na Allahovom putu. Biće presečena Allahovom sabljom od strane džihadista Allahovih ratnika.